gradimo još jednom pljesnu u ovoj instalaciji zbora i orkestra Makedonskog kulturnog društva i hvala im. Mi nastavljamo s podjelom zahvalnica. Pozivam sada članove društva koji su se točno prije 30 godina okupili i formirali Linden da se sada okupe na pozornici kako bi primili zahvalnice za uspješnu inicijativu i realizaciju osnivanja prvog makedonskog društva u Republici Hrvatskoj, Makedonskog kulturnog društva Ilinden, zahvalnice dobivaju Vlado Nasteski, Aleksandar Efremov, Mihajlo Davčevski, profesor emeritus Goran Kalogjera, Stojan Nestorovski, Tome Marinski, te Krsten Milejski. Eto, pozivam ih još jednom da dođu na pozornicu. Svih nabrojanih, dakle, ovdje su s nama Vlado Nasteski te Stojan Nestorovski. Iza Tome Marinski, njegova unuka Maša. Evo, nisam. Hvala što pitao. Ovo su ove osobe zaslužne da je Ilinden osnovan prijedno, dakle, točno 30 godina. Hvala vam. Još jednom dobitnicima zahvalnice ime Makedonskog društva Ilinden. A za poseban doprinos i uspješno suradnju u projektima zaštite, očuvanja i promicanja vrijednosti makedonske kulture, jezika, tradicije i običaja, zahvalnice dobivaju i sljedeći počasni članovi. Giacomo Scotti, Vasil Kocinovski, Ana Zeska, Biljana Stojanovska, Natalija Lepovska, Kirko Velinski, NPCO u Republici Hrvatskoj, te Ilija Hristodulov. Molim prisutne dobitnike da dođu na pozornicu i preuzmu svoje zahvalnice. Hvala i vama puno u ime Makedonskog društva Ilinden. A vrijeme da sad opet malo predahnemo uz nekoliko glazbenih brojeva u izvedbi Makedonskog kulturnog društva Ilinden. Ovoga puta malo će nam i zaplesati. Uživajte!